Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite vijesti u 6, u naslovima dana izdvajamo. Na graničnom prelazu Sitnica proširena infrastruktura. Početkom septembra drugi tender za nabavku opreme za monitoring u gradskoj luci. Koncertom Big Benda RTS-a 10. jula na Kandi Kuli počinju dani muzike. Dobar plasman crnogorskih strijelaca na svjetskom kupu u Osijeku. Jutra sunčano i veoma toplo, vjetar slab do umjeren. Na graničnom prelazu Sitnica za 5 dana jula registrovano je 40% više putnika i za 50% više vozila nego 2019. godine. Kako bi se smanjilo čekanje, postavljene su još dvije dodatne kućice, te je na taj način značajno rasterećen saobraćaj. Od 1. do 5. jula na graničnom prelazu Sitnica prema Bosni i Hercegovini registrovano je 31.160 putnika i 10.500 vozila. U odnosu na 2019. godinu bilježimo povećanje od oko 40% putnika i preko 50% vozila. Pomenuo bih da 2019. od 1. do 5. nisu bili dani vikenda, dok smo u ovoj godini zabilježili dane vikenda, kada je inače granični prelaz Sitnica najfrekventniji. Od prije nekoliko dana aktivnošću sektora granične policije uz podršku opštine Herceg Novi ubrzana je procedura granične kontrole i smanjenja čekanja postavljanjem dvije kućice. Ovo je privremeno rješenje jer je sporazumom između vlade Crne Gore i vijeća ministara Bosne i Hercegovine o graničnim prelazima za međunarodni i pogranični saobraćaj predviđeno uspostavljanje zajedničkog prelaza na graničnom prelazu u Zupci. Do realizacije tog sporazuma preduzeli smo sve mjere kako bi se ubrzao promet putnika na graničnom prelazu. Janković se zahvalio opštini Herceg Novi na donaciji. Koristim priliku i da se zahvalim predsjedniku opštine Herceg Novi, gospodinu Stevanu Katiću, koji je doprinio na elektrifikaciji kontrolnih kućica i njihovo opremanje inventara. Turisti potvrđuju da nema zadržavanja na graničnom prelazu Sitnica. Dolazimo iz Konjica, Bosna i Hercegovina. Koliko ostajete, ali idete u Herceg Novi? Idemo dalje. Dalje, ja? Da budu. Recite mi, kolika su zadržavanja? Ste zadovoljni ovim zadržavanjima? Da li je kratko ili? Kratko, nije dugo, dobro. Hvala. Prijatno. Iz Banja Luke odešmo tu do Herceg Novog malo. Recite mi, jeste zaželjeli ljetovanja i mora, sam prije prošle godine zbog korone nismo mogli nigdje? Pa išli smo mi i prošle godine i uspjeli smo. Da li su zadržavanja na granicama? Pa nema gužve. Nema, super je. Yes. Hvala vam. Sarajevo. Recite mi, idete li u Herceg Novi ili tranzit? Herceg Novi. Koliko ostajete kod nas? Dva dana. Niste bili, ovo je druga godina, jel tako? Ovo je prvi put da idem u Crnu Goru. Koliko ste željni mora? Po fino. Da li su zadržavanja? Kratka su, nisu puno velika. Na graničnom prelazu Sitnica nacionalna turistička organizacija je u suradnji sa Institutom za javno zdravlje izradila flajere, pa turisti mogu da se informišu o postojećim mjerama. Flajer je izrađen na engleskom, njemačkom, ruskom i našem jeziku. Početkom septembra trebalo bi da bude realizovan drugi tender za nabavku opreme za monitoring koji je raspisala Agencija za gazdovanje gradskom lukom. Vrijednost opreme je oko 40.000 eura, a sredstva su obezbjeđena IPA projektom Regal Ports, preko kojeg se realizuje saradnja malih luka Albanije, Italije i Crne Gore. Kako bi se obezbjedila bolja sigurnost, Agencija za gazdovanje gradskom lukom raspisala je novi tender za nabavku neophodne opreme za monitoring, ali i drugih pratećih sadržaja koji nedostaju luci. Nabavku jedne male moderne meteorološke stanice i opreme za kompletan monitoring, gdje ćemo u jednoj našoj maloj kancelariji opremiti to sa novim kompjuterima i to će biti jedan sadržaj koji je jako, jako neophodan. Završavanje tendera do kraja septembra, nadam se, uspješno. Mi ćemo preuzeti brigu o luci videonadzorom, znači preuzeti sve ono što je do sada radila firma SAP Security. Postavljanjem sigurnosnih kamera u Luci Škver neće se samo povećati sigurnost, nego će se napraviti značajne finansijske uštede.
Govorimo o sigurnosti objekata i onome što je plovila koji su u samoj luci. Imaćemo kompletan uvid u ono što se dešava u kompletnom akvatorijumu gradske luke i, kao što sam pomenuo, ulasko i izlasko na šetalište, gdje imamo stalno u određenim momentima kršenje saobraćajnih propisa, odnosno vozi se po šetalištu tamo gdje ne bi trebalo da budu vozila. Nama će to značiti uštedu u sredstvima, jer znate, kad plaćate svakog mjeseca firma Korektna, izdatak jednoj maloj agenciji je bio zaista veliki za fizičko i video obezbeđenje koje smo plaćali. Vrijednost tendera je između 30 i 40 hiljada eura, a sredstva su obezbeđena iz IPA projekta Regal Ports, koji se realizuje kroz prekograničnu saradnju malih luka Albanije, Italije i Crne Gore. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa su od posljednjeg presjeka završile analize i institutu dostavile rezultate za 1329 uzoraka na novi koronavirus, među kojima su ukupno registrovana 24 novopozitivna slučaja infekcije sa COVID-19. U Herceg-Novom je registrovano 3 novooboljelih, te je u našem gradu trenutno inficirano 10 osoba. Od posljednjeg presjeka institutu nisu prijavljeni smrtni ishodi povezani sa COVID-19, a ukupan broj preminulih u Crnoj Gori povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka epidemije je 1619. Prijavljen je oporavak kod 11 pacijenata. Uzimajući u obzir sve novootkrivene slučajeve kao i broj oporavljenih, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 291. Od početka epidemije ukupan broj registrovanih slučajeva infekcije novim koronavirusom je 100.362. U Herceg-Novom je do sada vakcinisano oko 17.000 građana, ali taj broj nije dovoljan, smatraju u javnoj zdravstvenoj ustanovi Dom zdravlja Herceg-Novi. Sada se iznova suočavamo sa smanjenim interesovanjem građana. Razlozi za izbjegavanje vakcinisanja su nenaučni. Crna Gora je mala zemlja koja sa obezbijeđenim kontingentom vakcina može postići odlične efekte zaštite od zaraze. Naša zemlja je obezbijedila dovoljno vakcina za zaštitu stanovništva. Moguće je vidjeti da je na globalnom nivou najveći broj umrlih od infekcije COVID-19 iz grupe nevakcinisanih osoba. Svijet se suočava sa opasnom zarazom i bilježi veliki broj preminulih, a na raspolaganju ima efikasno sredstvo za sprječavanje oboljevanja i izbjegavanje teških kliničkih slika karakterisanih gušenjem, navedeno je u saopštenju. Iz Doma zdravlja apeluju na Hercegnovljane da pristupe imunizaciji kako bi se kao zajednica zaštitili i obezbijedili od posljedica novog zamaha infekcije COVID-19. U Mediteranskom zdravstvenom centru popunjeni su skoro svi kapaciteti, a uskoro stiže još jedna grupa od 100 pacijenata, potvrdio je za radioteleviziju Herceg-Novi menadžer marketing službe Nikola Mračević. U institutu Igalo u ovom trenutku je oko 560 pacijenata i gostiju koji su u ovoj zdravstvenoj ustanovi u različitim aranžmanima na programima rehabilitacije i odmoru. Oko 200 su korisnici Fonda zdravstva Crne Gore, jedno 150 su članovi sindikata, sindikalnih organizacija koji su na rekreativnom odmoru i liječenju, 150 otprilike su samoplatežni pacijenti koji dolaze o svom trošku na rehabilitaciju. To je prije svega ta EXIU ponuda koja je dosta ove godine dobro prihvaćena s obzirom na cijenu. Ostalo su jedno 50-ak su, da kažem, hotelski gosti i sportisti na sportskim pripremama. U naredna dva mjeseca nadaju se 100% popunjenosti, jer narednih dana očekuju novu grupu od oko 100 posjetilaca. Kombinacija je svih, s obzirom da je jul i avgust, znate, već polovina jula počinju godišnji odmor i tad je veće normalno interesovanje i sindikalnih gostiju, a i ovih, da kažem, samoplatežnih. Tako da drugu polovinu jula i avgust očekujemo maksimalnu popunjenost, to je taj broj otprilike, a prije svega da, samoplatežne goste, njihov je avgust i jul, kad pričamo o regionu. Zbog aktualne pandemije otkazan je i ovogodišnji program rehabilitacije strateškog partnera iz Norveške, ali se iz ove države očekuje jedan manji broj samoplatežnih pacijenata.
ipak ohrabruju vijesti iz Holandije. Najavljen je određeni broj pred rezervaciji. Sve ovo pričamo pred rezervaciji, da još će se to potvrditi tokom jula mjeseca. Određeni broj holandskih gostiju preko agencije Fontana koji stvarno očekuju da što prije dođu u Igalo na rehabilitaciju. Također potvrđen je i za kraj septembra određeni broj gostiju iz Danske. U institutu bilježe i nešto manji broj gostiju iz Rusije, među kojima su i djeca na rehabilitaciji. U organizaciji Slovenačkog udruženja penzionera u oktobru na 10-dnevni boravak očekuju grupu od 50 penzionera, čiji je dolazak prošle godine zaustavila pandemija. Uprkos brojnim realizovanim projektima, u Igalu se na pojedine čeka dugi niz godina, kazao je gostujući u jutarnjem programu naše radiotelevizije predsjednik mjesne zajednice Zoran Savković. Mnoge kapitalne investicije poput hotela u vlasništvu kompanije Vectra Boka, na čije se renoviranje čeka 12 godina, u Igalu još uvijek nisu realizovane. Nekadašnji hoteli Tamaris Igalo mogli su biti renovirani i na taj način bi već imali dodatne smještajne kapacitete i za ovu godinu. Kad se nađe investitor, kad se sve obezbede sredstva, kad se sve to sredi, kad se imovinsko-pravni odnosi završe na sudu, onda se moglo ući u realizaciju tako velikog projekta koji je po onom projektu koji sam ja gledao treba da košta između 65 i 80 miliona. Hotel Tamaris između 35 i 40 miliona. Znači, u jednom dijelu na par stotina metara trebala su dva hotela da budu koja bi bila vrijednosti do 100 miliona. Akcenat bi, smatra Savković, trebalo da bude na razvoju zdravstvenog turizma po kojem je Igalo nekada bilo prepoznato u širim razmjerama. Mislim da akcenat treba da stavimo na osnovu, na taj zdravstveni turizam, ali da ga upriličimo, da sredimo objekte koji služe toj namjeni. Evo, ja uvijek kažem da mislim da je red da se konačno ova nova uprava, odnosno vlada Crne Gore, opština je tu uvijek prisutna da pomogne, da se uredi ova stara faza, da se sredi, da to liči na nešto, ipak to je strogi centar Igalo i ona je poznata, od nje se krenulo taj zdravstveni turizam. Bez obzira na nedostatke koje ukazuju iz mjesne zajednice Igalo, kažu da su zadovoljni posjetom. Trenutna popunjenost smještajnih kapaciteta u tom dijelu naše opštine je na nivou 70% u odnosu na isti period u 2019. godini, što obećava uspješnu ovogodišnju turističku sezonu. Povodom predstojećeg državnog praznika Dana državnosti Crne Gore, a na osnovu zakona o državnim i drugim praznicima, neradni dani biće utorak 13. i srijeda 14. jul, saopšteno je iz Ministarstva ekonomskog razvoja. Državni organi i organi lokalne samouprave, javne ustanove, javna preduzeća i drugi subjekti koji obavljaju djelatnosti od javnog interesa dužni su da u praznične dane obezbijede obavljanje poslova čijim bi prekidom mogle nastupiti štetne posljedice po građane ili državu. CEDIS kreće u opsežnu akciju suzbijanja neovlašćene potrošnje električne energije na području svih crnogorskih opština. Specijalizovane ekipe obilazit će mjerna mjesta u okviru Traforeona, gdje su uočene disproporcije između isporučene i izmjerene električne energije. Zakon o energetici zabranjuje neovlašćeno korišćenje električne energije i obavezuje CEDIS da, ukoliko utvrdi krađu, bez prethodnog upozorenja obustavi isporuku električne energije korisniku. Dalje postupanje propisano je pravilima za sprovođenje postupka za otkrivanje, utvrđivanje i sprečavanje neovlašćenog korišćenja električne energije i metodologijom za obračun i naplatu neovlašćeno preuzete električne energije. U periodu od 2016. preuzeto je 8,7 miliona neovlašćene električne energije, od čega je naplaćeno oko 70%. Koncertom Big Benda Velikog džez orkestra Radio Televizije Srbije u subotu 10. jula na Kanli Kuli počeće 38. izdanje festivala Dani muzike. Festival organizuje javna ustanova kulture Herceg Fest pod pokroviteljstvom Sekretarijata za kulturu i obrazovanje opštine Herceg Novi i uz pomoć brojnih sponzora.
Ovogodišnje izdanje festivala imaće dva dijela, prvi od 10. do 18. jula, dok je drugi rezervisan za jesen. Ljubitelji muzike pratit će programe na otvorenim scenama Kanli Kule, Trga kod crkve Svetog Jeronima i muzičke škole. Festival će otvoriti koncert Big Benda, velikog džez orkestra Radio Televizije Srbije. Publika koja će posjetiti koncert i gosti u našem gradu imaće prilike da uživaju u izvođenjima swing, latin jazza, jazz roka. Dani muzike su od izuzetnog značaja za Herceg Novi, a najavljeni jesenji dio znatno će unaprijediti kulturnu ponudu grada. Tokom organizacije prevashodno se vodilo računa o kvalitetu izvođača. Poseban segment da se umjetnici iz Herceg Novog i iz Boke Kotorske dodatno predstave našim sugrađanima, tako da ćemo kao treći program imati gostovanje Aleksandra Bubanje i Emilije Minić, koji će se, da kažem, sa te neke pozicije umjetnika iz Herceg Novog, odnosno iz Kotora, predstaviti našim sugrađanima. Umjetnički direktor Boris Kraljević, koji je u konferenciji učestvovao putem videolinka, konstatovao da je festival svoj prestiž potvrdio priznanjem stručne publike i ljubitelja klasične muzike, ali i kvalitetnim programima sa gostima iz zemalja i inostranstva. Te činjenice, jednom od najstarijih festivala u regionu, daju epitet i jednog od najuglednijih. U Osijeku u Hrvatskoj nedavno je održan svjetski kup u disciplini leteće mete trap. Na ovom takmičenju učestvovali su i reprezentativci Crne Gore, koji su u generalnom plasmanu osvojili 11. mjesto ekipno. U Osijeku u Hrvatskoj je održan svjetski kup u streljaštvu na kome su učestvovala tri trap strijelca iz Crne Gore. Na takmičenju koje je okupilo najbolje strijelce iz 62 zemlje, najbolji crnogorski strijelac Jovica Marković sa 118 bodova osvojio je 29. mjesto. Naš drugi predstavnik Ivo Stanišić ostvario je rezultat od 115 bodova, dok je Novljanin Borivoje Krivokapić na svom drugom nastupu u dresu nacionalnog tima ostvario skroman rezultat od 108 bodova. Moram vam reći da je na ovom svjetskom kupu u jednom momentu 40 strelaca je pretendiralo, nije se znalo od njih prvih 40 ko će da osvoji medalju, odnosno da bude među u finalu. Nama je nedostajalo malo sportske sreće. Isto tako Markoviću, moram da kažem da je Ivo Stanišić prvi dan imao izvanrednih 72 pogotka i bio u konkurenciji jako visoko kotiran. Nažalo sutri dan peh na jednoj seriji i to je dovoljno jedna greška da vas udalji po 20 i više mjesta na kvalifikaciji. Moj opšti utisak, a i njihov, je bio da sam pucao mnogo dobro, međutim, jednostavno to nije dalo taj rezultat. Prvi dan 64 pogotka, znači na momente bljesne, čovjek jednostavno, velika je bila temperatura, 37 stepeni, jako su vazduh, jako teški uslovi. Naša trap ekipa na svjetskom kupu u Osijeku osvojila je 11. mjesto ekipno. Mi smo ujedno i neku ruku ubili najjači rezultat na međunarodnom takmičenju, 341. Do sad još prestacija naša Crne Gore nije ubila ni na jednom međunarodnom takmičenju. I mi smo se u direktnom, da kažem, obračunu naredni dan za ekipno takmičili sa Slovencima i odlučivalo se u 8. mjestu. Nažalost, iscrpljenost je učinjela svoje. Nismo tu prvu seriju odradili kako smo trebali i otpucali. Druga je bila mnogo bolja. Međutim, to je rezultiralo da mi završimo na 11. mjestu ekipno od 16 ekipa. Zlato na svjetskom kupu u disciplini trap osvojio Italijan De Filips. Drugi je bio Grk, Čaci Sakiroglu, dok je treće mjesto pripalo Hrvatu Černogorcu. Sjutra sunčano i veoma toplo, vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 11 do 23, najviša dnevna od 27 do 39 stepeni. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje narednih 5 dana.
Pogledajmo još jednom vijesti dana. Na graničnom prelazu Sitnica proširena infrastruktura. Početkom septembra drugi tender za nabavku opreme za monitoring u gradskoj luci. Koncertom Big Benda RTS-a 10. jula na Kandi Kuli počinju dani muzike. Dobar plasman crnogorskih strijelaca na svjetskom kupu u Osijeku. Jutra sunčano i veoma toplo, vjetar slab do umjeren. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 časova vašoj pažnji preporučujemo emisiju Talasi kulture, koju uređuje koleginica Vitka Vujnović. Hvala vam na pažnji i doviđenja.